bivša učesnica pete sezone Zadruge, Milana Mimar-Šarac i njen brat, doživjeli su jezivu saobraćajnu nesreću. Milana se oglasila za medije i otkrila detalje nesreće. Imala sam udes sa bratom, mnogo smo ugruvani, ruka mi je napukla, nosim longetu. Pored ruke kolena su mi skroz povređena, ne mogu uopšte da stojim. Sva sreća da smo preživeli, a od auta nije ostalo ništa, izjavila je ona. Bivša zadrugarka je također na svom Instagram profilu objavila sliku na kojoj se vidi ruka koja je u zavojima, kao i lekarski nalazi. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.